Senja Lipnica put prema groblju. Odavno građani očekuju taj projekat i evo, krenuli smo. 82.000 maraka je trebalo uložiti, od čega 20% su uložili građani. I to su građani ovi 20% prije obezbijedili sredstva. I evo, sada radimo tu dionicu, asfaltiramo uz sve potrebne slojeve prije. Asfaltiramo od 650 metara. I važan projekat svima nama, a posebno građanima Srednje Lipnice. Kontinuitetu, što kaže, zahvaljujući opštinskim, odnosno sada gradskim službama, oni u mesnoj zajednici Srednja Lipnica radili smo puno i ovo je zadnji makadamski put koji smo evo uspjeli u saradnji sa stručnim službama grada Tuzle obezbijedili. Građani smo prije 2 godine uplatili 20% od ukupne sume 82.000 maraka, mi smo to na vrijeme skupili i platili, zbog nekakvih stvari nismo do sad uli, ali strpljivi smo, važno je da je došlo i toliko mi je drago što kažu da smo uspjeli to sve asfaltirati, tako da građanima može to služiti. Dobro.